Na član 8 amandman je podneo narodni poslanik Tomislav Ljubenović. Da li neko želi reč? Reč ima narodni poslanik Tomislav Ljubenović. Izvolite, kolega Ljubenović. Hvala, predsedavajući. Ovim amandmanom koji je poslanička grupa Srpske radikalne stranke podnela na predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o budžetskom sistemu, predloženo je brisanje člana 8. Član 8 predlagač želi da izmeni član 54 postojeći zakona. Srpska radikalna stranka kroz ove amandmane izražava svoj stav o IPARD programima i eventualnim zloupotrebama kod raspodele tih sredstava. Predloženo je da se ograničenje iz stava 1 član 54 ne primenjuje na preuzimanje obaveza za investicije u poljoprivredi i ruralnom razvoju iz IPARD 2 programa, a radi se o ograničenju u pogledu obaveza koje preuzimaju direktni, odnosno indirektni korisnici budžetskih sredstava i korisnici sredstava organizacija za obavezno socijalno osiguranje. Naime, ove obaveze moraju odgovarati apropriaciji koja im je odobrena za tu namenu u toj budžetskoj godini. Suština zakona o budžetskom sistemu je u namenskom trošenju budžetskih sredstava i upravo ovaj član to definiše, a predlagač sada želi da omogući nepoštovanje zakona. Inače, zakon o budžetskom sistemu je obesmišljen 2009. godine kada su iz njega izbrisane odredbe koje su definisale krivično delo, to je krivična odgovornost odgovornog lica korisnika budžetskih sredstava tadašnjeg člana 74a. 2006. godine su zakonom predviđene kaznene odredbe, a krivična dela iz zakona o budžetskom sistemu, ali je 2009. godine donet novi zakon koji definiše samo prekršajnu odgovornost za nepoštovanje ovog zakona. Time su stvoreni uslovi da korisnici budžetskih sredstava, to jest njihova odgovorna lica, mogu da raspolažu budžetskim sredstvima kao i oni koji hoće mogu da krše zakon i da za to samo prekršajno odgovaraju. A najčešće budu kažnjeni samo opomenom prekršajnog suda i nikom ništa. Sa takvim i sličnom praksom bi moralo da se prekine, zato smo mi iz poslaničke grupe Srpske radikalne stranke podneli amandmane kako ovaj izuzetno važan zakon ne bi bio još više obesmišljen. Hvala.